posao da kažem da je grad Tuzla u saradnji sa nevladinim organizacijama realizovao veliki broj aktivnosti na inkluziji romske populacije u sve sfere društva. To je opredjeljenost gradske uprave koja već veći niz godina se realizuje na području grada Tuzle. Kao dokaz toga jeste da u statutu grada Tuzle imamo i odrednicu gdje je jedan predstavnik nacionalnih manjina ima sigurno mjesto u gradskom vijeću i to je evo do sada uvijek bio predstavnik romske populacije, obzirom da je romska populacija na području grada Tuzle najveća nacionalna manjina. U tom segmentu i uvažavajući sve posebnosti i sve potrebne ove populacije, grad Tuzla realizuje veliki broj aktivnosti i sa nevladnim organizacijama i sa međunarodnim organizacijama kako bismo pospješili status romske populacije po pitanju njihovog socijalnog statusa, zdravstvenog osiguranja, po pitanju njihovog uključenja u sve sfere društva, kulture, sporta, aktivnosti. Zatim, dobio sam informaciju da je na području grada Tuzle najveći broj romske djece pohađa osnovno i srednje obrazovanje, a i visoko obrazovanje. Posebno mi je drago što je prva Romkinja koja je završila fakultet, dakle fakultetski, akademski obrazovana, dolazi sa područja našeg grada Tuzle. To pokazuje još jednu sinergiju da grad Tuzla je grad zajedničkog života, da je grad Tuzla grad poštivanja različitog i različitosti.